أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da kvaliteti Ebu Bekra radijallahu anhu su bili spominjati i nastavit ću ih spominjati danas. Hazreti Ajša radijallahu anha prenosi u vezi ajeta kojeg prijevod glasi: a oni koji su odgovorili na Allahov i poslanikov poziv nakon zadobijenih rana, oni od njih koji čine dobro i koji su bogobojazni imat će veliku nagradu. U vezi ovoga ajeta Hazreti Ajša radijallahu anha je rekla Urvi: o sine moje sestre, tvoj otac Hazreti Zubeir i Hazreti Ebu Bekr su bili ljudi koji su odgovorili na poziv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio ranjen na Uhudu i tada su nevjernici bili pobjegli, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem se i bojao da se oni neće vratiti. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao ko će ići za njima. 70 ljudi je tad se izdvojilo i reklo da će to da urade. I Urva je rekao Hazreti Ebu Bekr i Zubeir su bili jedni od njih. Kada se borba na Uhudu završila, Ebu Sufjan je stajao u dolini i obećavao da će još jedan kao rat da se desi na Bedru u isto kao na isti datum, samo sljedeće godine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se složio s ovim i onda je Ebu Sufjan odmah pokupio svoju vojsku i krenuo prema Meki. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je ovo spomenuo na sljedeći način. On piše da poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odmah poslao grupu od 70 ashaba, među kojima je bio Ebu Bekr radijallahu anhu i također Hazreti Zubeir, i poslao ih je za armijom, kurešijskom armijom. Ovo je iz Buharija hadis. Mnogi hadisi opisuju vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao Hazreti Alija ili Sad bin Ebi Vakasa, da prate Kurešije. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio informacije da li kurešijska armija namjerava da napadne Medinu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ako Kurešije na primjer jašu na konjima ili ih vode, onda trebaju da se odmore jer se vraćaju u Meku. U stvari ako su ih vodili, da se oni vraćaju u Meku, a ako su se popeli na svoje konje, onda to je značilo da će da napadnu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da obavezno ga informišu ako Kurešije idu prema Medini i onda je vrlo uzbudljivo poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ako
Kurešije kreću prema Medini, onda, tako mi Boga, mi ćemo da se borimo protiv njih i znači da ćemo im isti znači njihov način, kao suprotstavit će im se na isti način. I ovi znači ljudi su otišli i brzo su se vratili znači sa dobrim vijestima i rekli su da kurešijska armija se vraća u Meku. Hazreti Anas bin Malik prenosi da poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu: pođi s nama kod Umi Ejmin, kao što je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Hazreti Anas prenosi kada smo stigli kod nje, ona je počela da plače i oba dvojica su pitali je, i Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu, zašto plačeš? Rekli su šta je god uz Allaha to je bolje za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Umi Ejmin je rekla: znam ja da je šta je god uz Allaha bolje za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Razlog zašto ja plačem jeste da objave koje su dolazile od Allaha dželešanhu su sad se završile. Hazreti Enes prenosi da Umi Ejmin je znači oba dvojicu i Omera radijallahu anhu Ebu Bekra učinila da i oni postanu kao emocionalni uz ove njene riječi i oba dvojica su počeli da plaču. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao, prenosi se da o ljudi, Allah me je poslao vama, a vi govorite da sam ja lažov. Kako god Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, ti si istinit. I Ebu Bekr je uvijek pokazao znači kroz svoje žrtvovanje i imovine i života da je uz mene. Onda na Hudejbiji, kada je poslanik znači vratio Ebu Džendela, prihvatajući te uvjete koje su oni imali, tada su ashabi znači bili vrlo uznemireni. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib u vezi ovoga govori: kada smo muslimani znači na Hudejbiji ovo posmatrali, znači njihove oči i znači obuzela ih je velika ljutnja, ali oni su znači ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem zbog poštovanja šutili, nisu ništa govorili. Ali onda Hazreti Omer radijallahu anhu je došao kod poslanika, njegov znači glas se tresao i upitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem: zar ti nisi istiniti poslanik od Allaha dželešanhu? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: da, zaista jesam. Omer radijallahu anhu je rekao: zar mi ne hodamo istinom, a naši neprijatelji su znači na putu neistine? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: da, zaista je to istina. Onda je Omer radijallahu anhu rekao: zašto da mi podnosimo ovaj stid od strane nevjernika? Kada je vidio stanje Omera radijallahu anhu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tiho odgovorio: pogledaj Omere, ja sam Allahov poslanik i ja shvatam Allahovu volju. I ja ne mogu da se ponašam protiv te Allahove volje. On je taj koji će biti moj pomoćnik. Ali Omerovo stanje radijallahu anhu je znači postajalo još uznemirljivije. Rekao je: zar ti nisi rekao da ćemo mi da uradimo tavaf oko Kabe? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, jesam to rekao, ali da li sam ja rekao da će taj tavaf da se desi definitivno ove godine? Omer radijallahu anhu je rekao: ne, nisi to rekao. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onda budi strpljiv. Ako Bog da, zaista ćemo ući u Meku i raditi tavaf oko Kabe. Kako god, Hazreti Omer radijallahu anhu pod svojim velikim emocijama nije bio zadovoljan. A onda je Hazreti Omer radijallahu anhu otišao kod Ebu Bekra radijallahu anhu i pitao ista pitanja. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu mu je odgovorio na isti način kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem.
Također Ebu Bekr radijallahu anhu ga je savjetovao i rekao: o Omere, pogledaj, kontroliši se i nemoj da pustiš uže poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Tako mi Boga, ovaj čovjek kojem smo mi dali svoje, znači, zakletvu u njegovoj ruci je zaista istiniti. Hazreti Omer radijallahu anhu kaže, zbog svojih emocija izgovorio je te riječi i posle se mnogo kajao. I onda da bi se iskupio za ovo, rekao je da je mnogo dobrih dijela učinio da bi mu Allah oprostio. Drugim riječima, postio je, davao je sadaku, klanjao na file namaze, također je oslobađao dosta robova da bi Allah mu oprostio za ove riječi. I oba dvije ove prenošenja isti odgovor je imao i poslanik i Ebu Bekr radijallahu anhu. Jedina razlika je u ovome, jedni prenose da je prvo Omer radijallahu anhu otišao kod Ebu Bekra, pa onda kod poslanika, dok u drugom da je prvo otišao kod poslanika, pa onda kod Ebu Bekra. Hazreti Ebu Hureyra prenosi kao dvojica ljudi su se svađali i bio je musliman i jevrej i musliman je rekao: kunijem se onim koji je dao Muhammedu superiornost iznad svih kao svjetova. Drugi je rekao: kunijem se onim koji je dao Musa alejhi salamu superiornost svih svjetova. Kad je čuo ovo, musliman je ošamario tog jevreja. Taj jevrej je otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ispričao mu šta se je desilo. Onda je poslanik pozvao ovog muslimana i pitao šta se je desilo. A musliman je objasnio šta se je desilo i onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nemoj da mi daješ superiornost iznad Musa. U ovom hadisu se govori da je taj musliman koji je udario jevreja bio Ebu Bekr radijallahu anhu. I ovaj hadis se spominje u Buhariju. Hazreti Muslim Maud je spomenuo ovo na sljedeći način. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je brinuo se mnogo i u vezi emocija sljedbenika drugih vjera. Jednom dok je Ebu Bekr bio prisutan radijallahu anhu, neki jevrej je se kao kleo onim kao koji je dao superiornost Musa alejhi salamu iznad svih drugih. Kao čuvši ovo, Ebu Bekr radijallahu anhu ga je ošamario i kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo, on je naružio i Ebu Bekra u vezi ovakvog ponašanja. Muslim radijallahu anhu kaže: razmislite, čovjek u islamskoj državi pod islamskim vladom daje superiornost drugom poslaniku i govori na takav način da poput čovjeka kao što je bio Ebu Bekr radijallahu anhu, vrlo blagog ponašanja, uspio je da naljuti takvu osobu i to ga je učinilo da ošamari tog jevreja, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Ebu Bekra: zašto si to uradio? On ima pravo da vjeruje u šta god on vjeruje. I ako je to njegovo vjerovanje, onda on ima pravo da kaže. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu također govori u vezi ljubavi Ebu Bekra radijallahu anhu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, da je Hazreti Ebu Bekrova veza sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem bila jedna iskrena, čista ljubav. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je krećao iz Mekije u Medinu, i tada ta veza je pokazala istinitu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preminuo, Ebu Bekrova ljubav prema poslaniku je ostala ista. I kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio objavu iza džaje nasrullahi vel feth,
وريت ناس سيدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Znači, ova sura je direktno dala vijesti o približavanju smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je znači držao hudbu i spomenuo ove ajete, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah je dao svojim slugama da biraju između toga da budu znači bliski Allahu dželešanuhu ili u smislu naklonjeni ovom svjetskom životu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja sam izabrao tu blizinu Allahu dželešanuhu. Kada su čuli znači ove riječi, ashabi su znači njihova lica su bila vesela i svi su znači tad veličali Allaha dželešanuhu i rekli: sva hvala pripada Allahu dželešanuhu i kad su ovakvi dani nam se približavaju. Kako god dok su svi slavili, Ebu Bekr radijallahu anhu je počeo da plače i plakao je skoro bez kontrole i rekao je: o Allahov poslaniče, neka su naši roditelji, naše supruge, naša djeca žrtvovani radi tebe. Mi smo spremni da žrtvujemo sve i svakoga za tebe. Kao što je to koza znači žrtvovana da bi se znači ljudi hranili i slično, onda Ebu Bekr radijallahu anhu je bio spreman da žrtvuje sebe i sve svoje voljene za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su ga čuli da plače, neki ashabi su rekli: šta se dešava sa ovim starim čovjekom? Jer Allah je dao znači izbor ili da izaberemo znači Allahovu blizinu ili ovaj svijet. I on znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem bira Allahovu znači blizinu. Onda zašto on plače? I u ovim ajetima Allah obećava znači pobjedu islama. I neki ashabi kao što je bio Omer radijallahu anhu su bili iznenađeni Ebu Bekrovom reakcijom. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je s jedne strane gledao u ashabe koji su se radovali, a s druge strane je gledao Ebu Bekra u velikom znači u velikoj tugi. I da bi ga utješio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Ebu Bekr je mnogo drag meni i da je dozvoljeno osim Allaha dželešanuhu bilo ko drugi da bude halil, znači vrlo blizak, što znači neko ko ti je vrlo blizak, ja bi ga izabrao kao mog halila. Kako god, on je moj prijatelj i moj ashab. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio svima čiji su prozori okrenuti prema džamiji da budu zatvoreni osim prozora Ebu Bekra radijallahu anhu. Ovo je način na koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskazivao svoju ljubav prema Ebu Bekru radijallahu anhu. Ova ljubav je bila znači savršena i jednostavno da je tada Ebu Bekr dok su dobivali znači poruku od Allaha da će biti pobjednici, također shvatio u toj poruci da poslanik sallallahu alejhi ve sellem će uskoro da premine. I na taj način kada je govorio da žrtvuje sebe i svoje voljene, to je značilo da Ebu Bekr bi dao i sebe i svoje voljene u zamjenu za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I da oni znači preminu, a da poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostane živ. I znači kada je preminuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr radijallahu anhu je dao najljepši znači primjer ljubavi i poštovanja prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Također dok su bili u pećini, Ebu Bekr radijallahu anhu nije se brinuo za svoj život. Njegova znači briga je bila za život poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zbog toga Allah dželešanuhu im je tad dao znači utjehu. I kada je god bio zabrinut, to je bilo zbog njegove velike ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem.
Muslim Maud radijallahu anhu kaže, u hadisima se prenosi da jednom Ebu Bekr i Omer radijallahu anhu znači imali su neku neslaganje i to se nastavilo duže vremena. Hazreti Omer radijallahu anhu najvjerojatnije je nešto bilo u vezi njegovog temperamenta i Ebu Bekr je odlučio da jednostavno se udalji, da se ne bi znači oni kao da ne bi izbio neki viši problem. I kada je Ebu Bekr radijallahu anhu znači krećao da ne bi dalje razgovarao s njim, da se ne bi eskalirala znači ta situacija, Omer radijallahu anhu ga je uzeo za njegovu znači košulju i želio je njegov odgovor. Kada se znači istrgnuo Ebu Bekr, njegova košulja se znači poderala. Hazreti Ebu Bekr je znači krenuo u svojoj kući. Kako god Omer radijallahu anhu je mislio da će Ebu Bekr radijallahu anhu otići kod poslanika i žaliti se na njega. I onda je krenuo znači za Ebu Bekrom radijallahu anhu da bi on kao svoju stranu priče ispričao. Ali dok je išao za njim, znači izgubio ga je iz vida. Znači Ebu Bekr je nestao iz njegovog vida i Omer radijallahu anhu je i dalje mislio da će otići kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i onda je on direktno otišao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada je stigao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Omer radijallahu anhu je shvatio da Ebu Bekr nije bio tu. Ali pošto je postao, znači već se počeo kajati, Omer radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, ja sam učinio znači grešku, ophodio sam se prema Ebu Bekru na vrlo strog način. Nije bila krivica Ebu Bekra radijallahu anhu, ja sam kriv bio. I neko je otišao i rekao Ebu Bekr radijallahu anhu, otišao je Omer radijallahu anhu da se žali na tebe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda Ebu Bekr je pomislio da bi on trebao otići kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže šta se je desilo. Kada je Ebu Bekr stigao, Omer radijallahu anhu je tad govorio: o Allahov poslaniče, učinio sam grešku i poderao sam Ebu Bekrovu košulju. Kada je čuo ovo, moglo se vidjeti na poslanikovom licu da jednostavno je bio vrlo nezadovoljan ovim i rekao je: o ljudi, šta je s vama? Kada me cijeli svijet odbacio i vi ste bili protiv mene. Jedino Ebu Bekr je bio taj koji je povjerovao u mene. Jedino Ebu Bekr je bio taj koji je povjerovao u mene. I on mi je pomogao u svakom znači smislu. Onda je na vrlo tužan način rekao: zar vi nećete ostaviti Ebu Bekra i mene i dalje na miru? I kada je ovo govorio, Ebu Bekr radijallahu anhu je ušao. Hazreti Muslim Maud dalje govori: ovo je primjer istinite ljubavi. I znači opisivajući ulazak Ebu Bekra radijallahu anhu tad, Muslim Maud kaže, umjesto da kaže: o Allahov poslaniče, nije moja greška, to je bila Omerova radijallahu anhu greška. Čim je ušao, Ebu Bekr je sjeo kao na koljena svoja ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao: o Allahov poslaniče, nije bila Omerova greška, bila je moja greška, jer nije mogao da vidi poslanika uznemirenog. Možete da vidite kolika je znači ljubav Ebu Bekra bila prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Nije znači jednostavno mogao da podnese da poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog njega ili zbog situacije bez njega bude u bilo kakvom znači teškom stanju. Znači šta se dešava kad osoba vidi da neko na primjer koriguje osobu s kojom je ta osoba imala problem ili nešto, ti ljudi su odmah sretni jer kao ta osoba znači podnosi kao tu popravku. Ali Ebu Bekr radijallahu anhu, koji je volio poslanika sallallahu alejhi ve sellem toliko,
nije mogao da vidi poslanika u bilo kakvom znači neprijatnom stanju. I on je odlučio znači umjesto da vidi poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bilo kojem znači bolu, on je odlučio da on to nosi. I Ebu Bekr je radijallahu anhu rekao poslaniku znači na najskromniji način: o Allah poslaniče, nije krivica Omera radijallahu anhu, ja sam kao krivac. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori da ko je Ebu Bekr radijallahu anhu ovo uradio samo da ne bi vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem u bilo kakvoj znači stanju osim sreće, znači kako onda vjernici ne mogu da bi bili znači u blizini Allaha dželešanuhu da podnesu znači slične situacije. Isto tako svaki vjernik znači treba da pazi da ništa ne uradi da znači Allah dželešanuhu ne bude zadovoljan s njima. Hazreti Musa malo dalje govori da je Hazreti Omer radijallahu anhu donio Tevrat, knjigu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i rekao: o Allahu poslaniče, ovo je Tevrat. Poslanik nije ništa sallallahu alejhi ve sellem govorio, Omer radijallahu anhu je otvorio i počeo da čita. Onda na licu poslanika sallallahu alejhi ve sellem se moglo vidjeti kao nezadovoljstvo. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu ovo vidio, postao je uznemiren i rekao je Omeru radijallahu anhu: zar ne vidiš da poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije zadovoljan ovim? Kad je Omer radijallahu anhu pogledao prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i vidio nezadovoljstvo na poslanikovom licu, odmah se zaustavio i izvinuo se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i zatražio oprost. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu je spomenuo ovaj znači događaj dok je komentarisao ajet u časnom Kur'anu. I razlog zbog čega je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio nezadovoljan znači Omerovim radijallahu anhu čitanjem iz Tevrata jeste zato što je taj dio Tevrata znači bio znači kao suprotno učenju islama. Ne zato što je Omer radijallahu anhu čitao Tevrat. I ako iko znači zainteresovan da čita ovaj komentar, mogu da pročitaju u Tefsiri Kabir, knjiga 6, sura 24 i ajet 3. I tu mogu da nađu više detalja koje je Musa Maud radijallahu anhu zabilježio. Hazreti Musa Maud radijallahu anhu dalje govori: poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada su mnogi arapski znači plemena odbila da plaćaju zekijat, Ebu Bekr radijallahu anhu je bio spreman da se bori protiv njih. Znači bilo je vrlo senzitivno vrijeme da je Omer radijallahu anhu, čak i Omer radijallahu anhu dao savjet kao da se blago ponašaju prema tim ljudima. Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao: kakvo pravo ima sin Ebu Kuhafa da znači promijeni nešto što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači naredio. Onda je rekao: tako mi Allaha da su, ako su ti ljudi za zekijat u toku poslanikovog vremena davali i kao jedan konopac kojim kamelu vežu, to je bio kao njihov zekijat, davat će ga i sad. I kao neće se smiriti dok ne počnu davati zekijat. Ovo je također spomenuto u Buhariju. I rekao im je također Ebu Bekr: ako ne želite da znači me pomognete u ovome, ne morate. Ja ću znači sam se protiv njih suprotstaviti. I ovo je znači bio stepen do kojeg su oni slijedili poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I u znači opasnijim stanju. I znači oni su bili spremni u najvećoj opasnosti da ispune naređenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Slično kada su muslimani također htjeli da zaustave Hazreti Usaminu armiju, Ebu Bekr je rekao, radijallahu anhu je rekao, i da neprijatelji imaju toliku moć
da dođu i osvoje Medinu. I znači da i psi nosaju znači tijela mrtvih muslimanskih žena. Ja neću zaustaviti ovu armiju koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio i htio da pošalje. Hazreti Džabir prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako dobijem znači blaga iz Bahreina, daću ti toliki iznos. I on je to pokazao kao svojim rukama. Kako god to blago je došlo poslije smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kada je to došlo iz Bahreina, Ebu Bekr radijallahu anhu je naredio da se razglasi da ko je god imao znači nešto sa neko obećanje od poslanika sallallahu alejhi ve sellem slično, treba da dođe. I on kaže, otišao sam i rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obećao kao to i to, i Ebu Bekr radijallahu anhu mu je dao, ispunio to obećanje. Jednom kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu razgovarao sa ashabima i rekao je jednom radniku da mu donese vode. Malo kasnije radnik je došao sa posudom, u zemljenoj posudi je donio vodu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je uzeo tu zdjelu obadvijema rukama i prije nego što je počeo da pije, vidio je da u vodi ima i meda. Spustio je posudu i upitao radnika: šta je u toj posudi? Radnik je rekao da je stavio med i vodu. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je počeo da plače. Ljudi su ga tješili i rekli: o halifa poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zašto plačeš? Neka su naši roditelji žrtvovani radi tebe. Zašto plačeš? Hazreti Ebu Bekr nije prestajao da plače i rasplakao je sve prisutne. Poslije nekog vremena prisutni su prestali da plaču, ali Ebu Bekr radijallahu anhu je dalje plakao. Kad su mu suze prestale, ljudi su opet upitali: o halif poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zašto si plakao? Brišući svoje suze svojim ogrtačem, rekao je: ja sam bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem pred kraj njegovog života i vidio sam da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmicao nešto od sebe sa svojom rukom. Nisam vidio šta je to bilo, ali sa svojim teškim govorom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio: odmakni se od mene, odmakni se od mene. I rekao sam mu: o Allahov poslaniče, vidio sam da si pokušavao da odmakneš nešto od sebe, ali ništa nisam mogao da vidim. Okrenuši se prema meni, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio: a svijet mi se ukazao ispred mene sa svim svojim ljepotama i ja sam rekao: odmakni se od mene, odmakni se od mene. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da je ovo bila vizija i rekao je da se ovaj svijet u viziji odmaknuo od mene i rekao mi: možda si ti mi pobjegao, ali svi oni koji dolaze poslije tebe neće uspjeti. I onda je Ebu Bekr radijallahu anhu rekao: ja sam zabrinut da ovaj med u vodi će me povezati sa ovim svijetom. I to je bio razlog zbog kojeg sam plakao. Znači, ovo je bio stepen bogobojaznosti u Ebu Bekru radijallahu anhu. U osvajanju Iraka muslimani su dobili u ratnom plijenu vrlo skupocjen ogrtač. Kada se je savjetovao sa armijom, Halid bin Velid radijallahu anhu je poslao ovaj ogrtač Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu kao poklon i napisao mu je da ga prihvati. Kako god Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu nije ga htio zadržati za sebe, niti ga je dao nikome iz svoje porodice. Dao ga je za poklon Hazreti imamu Huseinu. Ostatak detalja ću spomenuti u budućnosti, inšallah. Sada želim da spomenem dva preminula člana zajednice i klanjaću im dženazu u odsustvu. Prva je od Semiullah Sijalsil Sahib. Služio je u Tahrike Jadid i preminuo je u 89. godini na lillahi ve inna ilejhi rađiun. Hvala Allahu, bio je Musi. Njegov otac je bio Rahmetullah Sail Sahib.
Njegova porodica je prihvatila Ahmedijat preko njegovog djeda, tek spomenutog. U 1938. godini u vrijeme hilafeta Halifetul Mesih II. Tada je preminuli čovjek imao 4 godine kada je znači Ahmedijat ušao u njegovu porodicu ili kad su prihvatili Ahmedijat, kada je njegova majka saznala da je njen muž znači dao bejat, uzela ga je sa sobom i ostavila njegovog oca. Kada je ovo bilo predstavljeno Halifetul Mesih II. Radijallahu anhu u vezi ove situacije, on je rekao da njegov otac treba da sudski traži znači legalno starateljstvo nad svojim djetetom i to je uradio i dobio je znači legalno vlasništvo. I on je uzrastao uz svog oca. Samiullah Sahib, otac je ubijen kada su se neke pobune desile u istočnom Punjabu. Tada je sva njegova neahmedi porodica, znači rodbina, govorila da on treba napustiti Ahmedijat i da se vrati znači svojoj porodici, ali on je to odbio. Završio je Talimul Islam 1949. godine, onda je završio bachelors i magistrat 1956. godine na statistici u Lahoru. Imao je 2 sina, jedan je doktor u Kanadi, a drugi je Ihtariullah Sahib koji služi u Tahrike Jadidu u Rabvi. 1949. godine je dao svoj život u službi džamata i Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu mu je pripremio njegov test. A poslije ovoga pod uputama Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu Samiullah Sahib je pohađao Talimul Islam College i već spomenute znači školovanje je završio. 1953. prvi put je počeo da radi za džemat i nastavio da služi u raznim znači uredima i onda u Sierra Leoneu je također služio. 1984. godine Hazreti Halifetul Mesih IV. Ga je postavio da služi na nekom mjestu. 1988. do 1999. služio je kao Vakil Divan. Od 1999. do 2012. Vakil Zirat je služio. Od 2012. do smrti služio je u Vakil Zarat. 69 godina je proveo u službi džamata. Osim ove službe, također je bio u raznim džematskim znači odborima i bio je direktor u nekoliko registrovanih kompanija i služio je kao muhtamin u Hudamil Ahmedija organizaciji. I znači u Hudamil Ahmedija je služio također dugo vremena. Njegova supruga Amtul Hafiz Sahiba kaže: u naših 64 godine braka on je bio vrlo bogobojazan i uvijek je stavljao vjeru u Allaha. Bio je vrlo nježna i voljena osoba, uvijek je davao prednost drugima iznad sebe. Ona kaže kada smo se znači vjenčali, on mi je rekao da je on dao znači život u službu džemata i da je njegova supruga također kao njen život je služba džemata. Ona kaže da se mnogo brinuo za siromašni i bio je vrlo gostoprimljiv. Ihtariullah Sahib, njegov sin, kaže: od malih nogu znači lojalnost i ljubav prema džematu je bila duboko u srcu njegovog oca. 1947. godine kad je njegov otac bio ubijen, znači ostavljen je sam. I kao što smo spomenuli ranije, samo je njegov otac bio Ahmedi od sve te porodice. Njegova majka je znači napustila ih. I on kaže da tada ostala porodica mu je rekla kao ako on napusti Ahmedijat, oni će se pobrinuti za njegovu znači školovanje i sve. Ali zbog velike ljubavi prema Ahmedijatu on im je rekao i da umrem od gladi, nikada neću znači napustiti Ahmedijat. I ostao je istrajan u svojoj vjeri. I on je također želio da njegovo potomstvo da svoj život u službu vjere. Njegov sin kaže kada sam ja znači dao svoj život u službu džemata, on je bio presretan. Tada je on boravio u Londonu i on je kao njegov otac znači otišao kod Halifetul Mesih IV. I kao rekao mu ove vijesti.
I tada također Halifetul Mesih IV je bio sretan i rekao ovo je zaista istiniti vakf kada se nastavlja u porodici ili u potomstvu. Kada bi god prolazio kroz neke poteškoće, on bi znači padao na seždu gospodaru svome i molio se mnogo predano i skrušeno da Allah otkloni šta god znači njega mučilo je. Njegov sin kaže da nikada nisam vidio da je propustio tahadžud u cijelom znači životu. Pomagao je siromašne na najbolji način, znači na koji je mogao. I on kaže mnogi ljudi kada je on preminuo došli su i rekli ovom njegovom sinu da kada nam je god bilo potrebno novca išli bi kod Sjal Sahiba i tražili od njega i on bi nam kao uvijek dao. On kaže ako bi kada postavio neki problem kod kuće, a bio pozvan da služi džemat, on bi odmah kretao u službu džemata i ostavio bi znači sve Allahu da kod kuće popravi. On kaže uvijek mi je govorio da volim džemat i da budem lojalni sluga džematu. I jednostavno imao veliku vjeru u svaku riječ koju bi halifa vremena izrekao. On kaže kada je odlučio da da svoj život u službu džamata u toku vremena Halifatul Mesih, drugog neki čovjek po imenu Churchill je bio u 80. godini kao ponovo bio izabran u nekoj službi u vladi i Halifatul Mesih radijallahu anhu je rekao kao ako ova osoba može po drugi put znači da služi narod, zašto vi ne možete do 80. godina služiti džamat. On je tada imao osjećaj da svi ti prisutni ljudi će bar da žive do 80 godina i da će služiti džamat. Također, Halifatul Mesih je naveo još dvojicu ljudi koji su tad bili prisutni i oni su također živjeli do 80. godina svojih. Njegova snaha kaže, moj otac umro dok sam ja bila vrlo mlada ili mala, ali ja sam tu očinsku ljubav znači dobila od svoga svekra. Ona kaže u 22 godine braka ja sam uvijek od njega dobila tu očinsku ljubav. On je imao ogromnu ljubav prema hilafetu i zaista je bio predani sluga islama. Brinuo se znači za siromašne, bio je vrlo iskrena i gostoprimljiva osoba. I uvijek je bio znači naklonjen dovama i zahvaljivanju Allahu dželešanuhu. Također je dosta mi pomogao da u odgoju moje djece što se tiče islamskog znači znanja, učenja prijevoda Kur'ana i slično. Čitanje knjiga obećanog Mesija alejhi selama i on bi također i testirao. Ona kaže kad bi god moja djeca sjedila sa svojim djedom, on bi im govorio o historiji džemata i halifama. I ona kaže iako malo dijete bi ušlo u kuću, on im ne bi dao da odu bez da im se nešto ne da. Basa Sahib koji služi na istom mjestu piše, govori da je preminuli bio vrlo znači saosjećajna osoba, imao veliku ljubav za hilafet i da radi u uredu i uvijek bi nas savjetovao da imamo znači komunikaciju sa halifom vremena. On bi uvijek govorio da obećani Mesija nije se brinuo kako će džemat da pridobije novac za potrebe džemata, već kako će ljudi štititi taj novac. I uvijek bi govorio svima koliki je blagoslov u službi džemata i kako Allah ispunjava potrebe tih ljudi koji služe džemat. I onda bi govorio da je on bio niko i nešta, Allah dželešanuhu mu je podario sve. Nasrin Sahiba kaže, on je bio jedan od najvažnijih članova porodice naše. Moji roditelji su uvijek znači s poštovanjem se ophodili prema njemu. On nije imao znači kćerku i kad sam ja bila oko 7 godina, on i znači njegova supruga su me usvojili i boravila sam s njima sve do svog braka. I oni su se brinuli o meni kao da sam ja bila njihova
kćerka i znači sve su za mene kao bili tu i dali mi se i također su se pobrinuli da ja se obrazujem i udala sam se i za misionara. Mahmud Sahib koji služi kao sekretar Fazl Umar fondaciji, kao rekao mi je jednom kad je završio 4 godine fakulteta, onda je Muslim Maud mu rekao da ide da magistrira. Neko je kao rekao Muslim Maud radijallahu anhu, kao šalješ ga na magistrat, a šta kad završi, šta kad napusti i ode negdje drugo, a ne kao da služi džemat. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu rekao Sijals nikada nisu nelojalni. Imrar Babar Sahib koji također služi u džematu u Tahrike Jadidu. On kaže ja sam radio s njim 15 godina, ima veliku kao kontrolu nad svojim emocijama. Nikada se nije bojao da znači razgovara sa ovim vladnim radnicima. Također sam putovao s njim s vozom i on bi uvijek radio tablik znači na tom vozu, ali ne tiho, nego svi da ga mogu čuti. On također kaže kada bi došlo neke naredbe od halife vremena, on to odmah ispunio i odmah bi kao drugima savjetovao to. Šejh Haris Sahib koji također služi u Tahrike Jadid je rekao kada sam dao svoj život za službu vjere, on mi je dao mnoge upute, je bio vrlo kao pažljiva osoba i uvijek se brinuo kao kako da troši džematski novac. Haris Sahib kaže u 2015. godine Juveid Sahib je došao da posjeti Rab i on je upoznao razne znači starije ljude iz džemata i Sijal Sahiba je upoznao i tada isto Sijal Sahib uopće nije propustio svoju šansu da radi tablik i to je radio na najodličniji način. Da Allah dželešanu podari svoju milost i oprost umrlom i da njegov sin koji je dao znači službu u džematu, život u službi džemata ispuni svoj znači nijet i vakf i da znači njegovo potomstvo ostane uz hilafet i podari znači mir i sabor onima koji ostaju iza njega. Sadika Begum Sahiba je sljedeća dženaza, supruga Ali Ahmed Sahiba koji je služio kao mualim u Vakfe Jadidu. Preminula je u 85. godini nedavno i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Abdul Hadi Tarik Sahib je njen sin, on je misionar i također služi u džamiji Ahmedija Gana kao profesor. Rođena je blizu Kadijana i otac joj je preminuo u 1944. godine dok je bio još vrlo mlad. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu se brinuo za Nawab Bibi Sahiba, za njihovu majku i djecu. Hazreti Nawab Amtul Hafiz Sahiba, Begum Sahiba, ih je znači smjestila u svoju kuću u Kadijanu kad su bili pozvati u Kadijan. Misionar kaže da je njegova znači nana imala znači priliku da služi Hazreti Nawab Amtul Hafiz Begum Sahibu radijallahu anha. I on dalje govori poslije znači podjele Pakistana i Indije. Muslim Maud radijallahu anhu je poslao njegovu znači nanu u Sint i to je bila lokacija gdje su oni odrasli. Ona je bila snaha od ashaba obećanog Mesija alejhi salama i ona je također bila udata za osobu koja je dao život u službi džemata i također ima sina koji služi u džematu. I također u svog muža i ona se ponašala kao da je dala život u službi džemata. Posjedovala je znači razne dobre kvalitete. Jedan od najistaknutijih njeno skromnost, znači predanost Allahu dželešanuhu, gostoprimstvo i zadovoljstvo sa svačim što je imala. Uvijek je znači pokrivala neke nedostatke drugih. Bila je vrlo znači istrajna. Cijeli njen život nikada se nije žalila na druge niti je slušala tračeve.
prema svima se ponašala sa ljubavlju i iskrenošću i osim 5 dnevnih namaza također je klanjala redovno tahadžud, redovno je učila časni Kur'an. I znači u toku zadnjih dana u njenom životu bila je bolesna i nije mogla znači da klanja kako treba, ali se je molila i molila se znači Gospodar moj podari mi znači dovoljno snage da mogu da te obožavam kako treba. Iza sebe ostavlja 2 kćerke i 3 sina. Abdulhadi Tarik Saib, kao što sam spomenuo, je misionar u Gani. I zbog toga što je znači na službi nije mogao da prisustvuje znači dženazi njegove majke, da Allah dželešanu im podari svima sabor i da nastave da rade znači njena dobra djela, da njoj oprosti i bude milostiv i uzdigne joj njen status. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله